Javno komunalno preduzeće Vodovod iz Zaječara u proteklom periodu nudilo je svojim korisnicima reprogram, odloženo plaćanje i sve druge zakonom predviđene vrste dogovora oko naplate potraživanja. Kada su sve mere iscrpljene, pribeglo se prinudnoj naplati koja počinje za 4 dana. Višedecenijski problem javnog komunalnog preduzeća Vodovod su velika dugovanja kako fizičkih, tako i pravnih lica. Takođe, potraživanja postoje i ka pravnim licima čiji osnivači su grad ili država, pošto je ovakvo stanje neodrživo, prema rečima direktora Vodovoda Marka Paunovića, od 10. septembra počinje prinudna naplata koju će obavljati privatni izvršitelji. Neophodno je da se radi na zaštiti i podzemnih i nadzemnih voda, i neophodno je da se radi na obnovi sistema vodosnabdevanja, sistema za prikupljanje i odvođenje otpadnih voda, a za sve to su naravno neophodna sredstva. Na prvom mestu tu se radi o sredstvima koje su u statusu potraživanja, to jest to su ona sredstva koja svi korisnici nama duguju negde na presek 10. i 8. Nećete mi zameriti što u ovom trenutku u glavi nemam neki skoriji presek, ali je taj iznos koji se duguje ovom preduzeću bio negde oko 160 miliona. Od toga 80 miliona dinara dug je fizičkih lica, ostatak nisu plaćali predstavnici privrednog sektora. Oko 60 miliona obaveze su budžetskih korisnika. Ipak, najveći problem stvaraju korisnici koji su u procesu stečaja, likvidacije ili su njihovi računi u blokadi. Mi smo još 2015. počeli da, kažem, radimo prinudnu naplatu i prema budžetskim korisnicima i imali smo realizaciju, čini mi se, sportskog centra i još nekih budžetskih korisnika. U ovom trenutku je nekih 30-ak, ja mislim, predloga u procesu. I to po reprogramu koji je potpisan u decembru 2016. godine i to za deo do sada proteklih, a ne naplaćenih rata. Vrednost tih izvršenja je negde oko 5,5 miliona. Oni su još, da kažemo, u proceduri i ja se iskreno nadam, već smo obavili neke razgovore, da ćemo u toku procedure, znači pre nastanka dodatnih nekakvih troškova naplate, uspeti da nađemo zajednički jezik sa čelnicima grada i da najveći deo tih potraživanja naplatimo. Najveće dugovanje uglavnom se beleže kod onih korisnika koji ne primete određenu havariju na vreme i tada su računi uvećani, a takođe se veće sume na računima javljaju u domaćinstvima koje su povremeno aktivna, pa tako postoje lica koje duguju više od 100.000 dinara. Za utehu ovom preduzeću jedino može poslužiti to što su u sličnoj nezavidnoj situaciji nalaze i brojna druga preduzeća u Srbiji koja isporučuju vodu. Mesto gde se meštani Boljevca mogu kupati tokom leta, rečica Zmijanac, počelo je da se uređuje još 2012. godine. Nakon nekoliko godina pauze, ovog leta ušlo se u završnu fazu budućeg kompleksa sportsko-rekreacionog centra Zmijanac. Ideja da se u samom Boljevcu uredi kupalište za meštane i goste potekla je još pre nekoliko godina kada je preduzeće Srbija vode na Zmijancu pravilo ustave i brane radi regulisanja ovog potoka u bujičnom periodu. Oni su napravili i ovaj kupališni deo, ali onda nedostajao novac za prateće sadržaje jednog kompleksa koji bi pružio posetiocima kupanje, rekreaciju i odmor. Novac nam stiže i dobijamo podršku od nadležnih ministarstava. Sada nam se dosta posvećuje Ministarstvo turizma sa ministrom na čelu da obezbedimo nedostajuće novce. Ali ono što je ključna, čini mi se, stvar da malo pre projektamo samo kupalište. Ono mora da pretrpi određene građevinsko-tehničke promene kako bi kvalitet vode, kako bi ti uplivni bazeni koji su zapravo taložnici, koji bi predupredili da u slučaju obilnih padavina, velikih bujičnih voda i kiša, da kvalitet vode uglavnom bude zadovoljavajući i kako bi stvarno ljudi mogli sa zadovoljstvom da se ovde kupaju.
U kompleks je do sada uloženo oko 25 miliona dinara, a još 20-ak će biti dovoljno da se završi. Ovde će moći da se kupa i do 500 kupača koji će imati sve potrebno, od toaleta, tuševa do restorana i raznih sportskih terena. Ove godine smo krenuli sa fazom uređivanja kupališta, nastavak, znači koji se nije desio sigurno jednih dobrih četiri godine, nije se radilo ovde ništa. Radili smo saobraćajnicu i nivelaciju terena, gradimo javne toalete i tuš kabine i kabine za preslačenje. Cijela ova faza koja se sada radi na kupalištu su sredstva Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, nema učešća lokalne samouprave, što dosta znači opštini, naravno i turističkoj organizaciji, gde smo mi prepoznali da Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije podržava turističku organizaciju i celu, da kažem, našu opštinu. Zbog dinamike priliva novca od ministarstva, poslednja faza radova počeće narednog proleća i trebalo bi do kraja sezone da se sportsko-rekreacioni centar otvori. Do tada sportski tereni se već koriste, ovog leta je ovde organizovan teniski turnir, a za naredni jul dogovoren je međunarodni turnir u rukometu na pesku sa 7 ekipa iz regiona. Na konkursu koji je nedavno raspisalo Republičko ministarstvo poljoprivrede, opštini Majdanpek odobreno je 10 miliona dinara za uređenje 10 kilometara atarskih nekategorisanih puteva. Sada je u toku odabir najpovoljnijeg izvođača i onda slede radovi. Opština Majdanpek našla se među 67 opština kojima je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede potpisalo ugovor o dodeli sredstava za uređenje atarskih puteva. Na taj način poboljšat će se uslovi života i rada ljudi u ruralnim područjima, a zna se da dobri seoski putevi obezbeđuju brži pristup njivama i uštedu goriva. Za ove namene Majdanpeku je odobreno 10 miliona dinara. Po planu je nekih 10 kilometara tih nekategorisanih puteva na teritoriji opštine Majdanpek da bude do kraja godine, znači sanirano. Planiran je neki budžet od 10 miliona dinara, od kojih... Znači, Republika učestvuje sa svojim sredstvima, opština Majdanpek sa svojim. Koliki će krajnji iznos biti, znaćemo na kraju godine kada bude i realizovan sam ugovor. Početak realizacije samog projekta očekuje se nakon javne nabavke i izbora izvođača radova koje se, kako kažu, u lokalnoj samoupravi upravo sprovodi. U osmom kolu kvalifikacija za prvenstvo sveta, fudbalska reprezentacija Srbije je pobedila sinoć u Dublinu selekciju Irske sa 1-0 i zadržala prvo mesto u D grupi sa 4 boda više od Velsa. Izvesno je da će biti povećanja plata i penzija, a na osnovu takozvanog baznog scenarija pažljivo se računa koliko će to povećanje biti, izjavio ministar financija Dušan Vujović. U novembru će oko 1,7 miliona penzionera prema podacima PIO fonda dobiti jednokratnu pomoć od po 6.000 dinara, pišu novosti. Odnosi Srbije i Hrvatske su ključni za odnose u regionu i zato treba smirivati situaciju i ne treba je podgrejavati, izjavio na Bledu Ivica Dačić. Navodi da je projekat Beograd na vodi stopiran i da ta investicija propada, apsolutno nisu tačni, rekao gradonačelnik Siniša Mali. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Osjećati se sigurnije, živeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Širok asortiman iverice u svim dezenima. Sečenje i kantovanje iverice po vašim merama. Širok asortiman okova za nameštaj.
izrada i ugradnja nameštaja od iverice uz konsultaciju sa našim dizajnerima. Prodaja alu i PVC stolarije po želji kupca, trakastih zavesa, komarnika, ulaznih i unutrašnjih vrata. Vaš stari prijatelj na staroj lokaciji. Negotinski put BB. Viva Zaječar. Opština Majdanpek ove godine je privukla rekordni broj domaćih i stranih turista. Nacionalni park Đerdap, Rajkova pećina, spomenici prirode Valja Prerast i Beli Izvorac samo su deo turističke ponude koju dopunjuju međunarodni letni festivali. Razvoj turizma prati i povećanje poljoprivredne proizvodnje koja je podstaknuta kontinuiranim subvencijama, a značajne državne investicije u novu opremu rudnika bakra Majdanpek predstavljaju motor privrednog razvoja. Ovog leta rekonstruisano je 5 škola, a porodilište, jaslice i vrtići iz godine u godinu imaju slatke muke da svojim kapacitetima odgovore sve većem broju novorođenih beba. Opština Majdanpek, optimizam sa razlogom. U marketima sa odeljenjem mesa, akcija za korisnike kartica, utorak i sreda, 5. i 6. septembar. Svinski but bez kosti, 489,90. Krmenadle, 449,90. Tekijanka, najpovoljnija porodična kupovina. Za četvrtak, 7. septembar, zakazana je sednica Skupštine opštine Majdanpek na kojoj će se raspravljati o završnom računu budžeta za prošlu godinu, o maksimalnom broju zaposlenih za stalno u lokalnoj samoupravi i o predlogu odluke o izmenama i dopunama odluke o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom u opštini. Jedna od važnih tačaka je i pretres predloga Komisije za odlikovanje i druga javna priznanja o ovogodišnjim dobitnicima priznanja za dan opštine 12. septembar. Sednica počinju u 11 sati. Za sutra je u Zaječaru zakazana sednica upravnog okruga, a na dnevnom redu naći će se izveštaj školske uprave o završnim ispitima za upis u srednje škole i sprovođenje zakona o stanovanju u jedinicama lokalne samouprave. Početak je u 11 sati. Prvi jesenji stajam stočarstva biće održan sutra u Klokočevcu. Početak nadmetanja najboljih goveda i ovaca sa teritorije opštine Majdanpek i okolnih opština zakazan je za 8 sati. Dodela nagrada predviđena je za 14 sati. U sklopu sajma učesnici će predstaviti i tradicionalne poljoprivredne proizvode ovog kraja – med, rakiju, zimnicu. Pored toga biće izložena i tradicionalna jela porečkog kraja. Firme će također prikazati svoju poljoprivrednu mehanizaciju i opremu. Na kraju programa nastupit će kulturno-umetnička društva iz opštine Majdanpek. Organizator sajma je Udruženje poljoprivrednih proizvođača Agrar Poreč, dok je generalni pokrovitelj opština Majdanpek. Ažurne domaćice već su privele kraju pripremu zimnice, a za one koje tek planiraju da se upuste u pripremu ajvara, pinđura, turšije i ostalih đakonija koje jedemo u zimskom periodu, ponuda na Zaječarskoj pijaci je solidna. Iako je protekle subote ponuda na Zaječarskoj pijaci bila bogatija, i ovog pijačnog dana mogla se nabaviti kvalitetna paprika za pripremu zimnice. Kilogram ovog povrća košta od 30 do 70 dinara, a osim paprike domaćih proizvođača može se birati i ona iz leskovačkog kraja. A zaječarski poljoprivrednici uvek imaju dobru preporuku za sve svoje mušterije. Za ajvar zna se, eto, imaš slonovu uvo, imaš tu mišinu, ima kapture, ovaj čovjek lep prodaje. To su ti zajvar. Zna se za šta je za turšijara. Ona je ipak malo tanja paprika. Ono. Venčara isto se zna, ona je tanka, lako se suši. I imaš i somborka, zavisi šta ljudi hoće za sira, za... znači imaš papriku od sorte. Najlepše je ipak ubrati papriku u svojoj bašti. Tada sasvim sigurno znate kakvog je kvaliteta i možete računati na pripremu ukusnog ajvara. Iskusne domaćice iz Grljana već godinama razmenjuju recepte među sobom, a kao jedan od boljih pokazao se ajvar od barene paprike. Očisti se 5 kg paprike zelene, tako kako su u baštu. I očistiš to i se meri 5 kg i očistiš crveni paradajz i ga pečeš u relnu i sve kad se oladi se melje na mašinu i 400 g zejtin staviš da vriju na šerpu i stavljaš posle papriku, paradajz, sve to što je bareno.
i sve se to lepo kuva, isprži lepo i kad je gotovo utegli. Ima međutim i onih koji isključivo prave ajvar sa pečenom paprikom i tvrde da je on mnogo ukusniji, a ako ipak nemate iskustva u pripremi ovog srpskog specijaliteta, gotova zimnica može se kupiti na pijaci i u marketima. Solidarnost u vreme krize naziv je izložbe fotografija koja će biti otvorena sutra u 19 sati u galeriji Radulbegovog konaka. Izložba je organizovana povodom 10 godina rada Fundacije Ana i Vlade Divac u partnerstvu sa novinskom agencijom Tanjug, koja je ustupila svoje fotografije nastale u dve velike krize. Katastrofalnim poplavama iz maja 2014. i migrantske krize koja je u Srbiji eskalirala u leto 2015. godine. Postavka će biti izložena 7 dana, a u tom periodu publika će moći da pogleda i film Dobri poštar, koji je prikazan novogodišnjem Beldox festivalu. Prema prognozi meteorologa, u celoj Timočkoj krajini će sutra biti sunčano i toplo vreme, sa dnevnim maksimumom oko 30 stepeni. Duvaće slab istočni i severoistočni vetar. I narednih dana toplo, tek u subotu uveče dolazi do oblačenja sa jačim pljuskovima. Zbog radova na trafostanici, struje sutra neće biti od 6 do 8 sati u bivšoj zgradi Timogradnje, Centru tekstila i Doma vojske, kao i u ulici Generala Gambete na brojevima 52, 48 i 31.